Konačno nakon pritiska mještana i nekoliko priloga BN televizije za isti sto su ministar poljoprivrede i gradonačelnih Banja Luke prema svemu sudeći sanacija dijela nasipa koji je probijen u majskim poplavama u Česmi mogla bi da bude završena. To je prva faza ili prvi dio te naše aktivnosti zajedničke. Mještani Česme danima su apelovali da grad ili kogod da je nadležan završi posao koji je izvođač radova ostavio nezavršenim dio nasipa u Česmi. Vrbanja je probila u maju. Nove kiše koje padaju danima pretile su da odnesu i dio novog nasipa. Naselje bi ponovo bilo ugroženo. Gradske vlasti i ministarstvo poljoprivrede izračunali su da je za urgentnu sanaciju dijela nasipa koji je probijen u majskim poplovama neophodno 350.000 maraka. Također za sanaciju kompletnog nasipa u Česmi potrebno je još 2,2 miliona maraka. Sredstva će tako je najavljeno dijelom biti obezbijeđena od Evropske investicione banke. Najveći dio otići će na sanaciju kompletnog starog nasipa koji je upitno kvaliteta, a sagrađen je prije nekoliko godina. Dogovorili smo se e, također da e, uđemo vrlo brzo u realizaciju ovih hitnih mjera, kao što ste čuli od ministra, znači uređenje naspa ili uvečanje naspa u česmi koje smo mi privremeno za uredili nakon posljednjih poplava i probijenja tog dijela nasipa. Sanacija dijela nasipa koji je u maju probijen trebalo bi da počne u narednih nekoliko dana. I grad, i vlada, i mještani Česme imali su sreće. Za sada nije ponovljen majski scenario.